Po jedan gol u svakom od poluvremena bio je dovoljan Vrnjancima da podignu na noge više od 1000 gledalaca i dobio aplauze. Defanzivac Aleksandar Simov doveo je Dinamo u vodstvo u 28. minutu. Posle kornera lopta je došla do njega, iskusno je pogodio levi ugao gola i postigao pogodak. Sa tim rezultatom otišlo se na pauzu. U drugom periodu igre gosti su odmah na početku imali dve šanse u 52. i 57. minutu, ali nisu ih realizovali. Zato Vrnjanci jesu. Milan Stavrić, koji je šansu dobio tek u drugom poluvremenu, bio je prebrz i za odbranu Borče, ali i za golmana Slavišu Bogdanovića, pa tako Dinamo u 66. minutu dolazi do 2-0. Poslednjih 20 minuta meča pripali su gostima, ali nisu postigli pogodak. Posebno se istakao Stefan Tripković. Igrač utakmice je svakako čuvar mreže Vranjanaca Miroslav Grujičić, koji je zaustavio 500% šansi BSK. Tokom celog meča bio je na visini zadatka. Sa tim se slažu i obojica trenera. Da bi uradili nešto u futbolu, morate dajte golove. Futbol je okrutna igra, nekad mi smo danas igrali, stvarali šanse, nismo realizovali, domaćin svoje jeste i ishod je takav kakav je, za nas nije povoljan, ali šta da radimo, idemo dalje, nema šta, zamerim mojim momcima. Borili su se, hteli su da igraju, opet ponavljam, nismo imali to što je u futbolu najvažnije, znači danas je zatajila realizacija, plus golman domaćina koji je danas bio za 10. Moji momci su odigrali fenomenalno. Borili su se, dali su zadnje atome snage i zasluženo smo pobedili. Mislim da je ovo početak jedne prave serije Dinamo da se vrati. Mada vidi se da smo zadnjih 20 minuta popustili fizički, jer igraju mi 3-4 igrača koji nisu prošli pripreme, koji su došli zadnjih 10 dana, koji nemaju možda 2-3 nedelje rada. To se i osetilo. Borča nas je stegla zadnjih 20 minuta, međutim imali smo fenomenalnog Krujića na golu. Vratio nam je ono što je kiksao tamo u Palanci. Tako da sam još jednom morao da ih pohvalim i da im čestitam od srca. Posle pet odigranih kola prvo mesto zauzima Mačva iz Šapca sa svih 5 pobjeda i 15 bodova. Druga je ČSK Pivara sa 11, a treća BSK Borča sa 9 bodova. Slede Sinđelić, Jagodina i Odžaci, Sloboda, Budućnost, Proletar, Bežanija je 10. sa 6 bodova, Dinamo 11. sa 5. Slede Zemun sa 4, Radnički, Kolubara, OFK Beograd je 15. sa 3, a Inđija 16. sa samo 2 osvojena boda. Baš kao što ni u ovom kolu nisu imali lakog protivnika, tako ni u narednom neće imati. Dinamo za vikend putuje u Čelarevo na Megdan ČSK Pivari.